Da li je izvjesnije procentualno povećanje penzija ili jednokratna pomoć? O tome je razgovarano na sjednici Upravnog odbora Udruženja penzionera kojim su prisustvovali ministri rada Milenko Savanović i financija Zoran de Gelter. Povećanja penzija mora biti što prije to bolje, kažu penzioneri. Nije sporno da penzije treba povećati, ali tražimo modalitete s kojima bi i jedni i drugi bili saglasni, poručuju ministri. Za povećanje od 3% potrebno je 30 miliona, a za 5% 50 miliona. To je za nas sad neprihvatljivo zato što toga novca nemamo i mislim da oko tog procenta neće biti realno razgovarati. Dakle, neki procenat će biti, koliki će biti, to je stvar nekih dogovora, razgovora, preračuna, vidjet ćemo. Od 3% neće niko pristati. Ne može. Nismo mi spremni na to. U opciji su i jednokratne novčane pomoći. Taj prijedlog zagovaraju ministri, ali će sačekati i stav predsjednice vlade. Mi smo bili bliže varijanti kao ministri, ne kao stav vlade, da idemo sa jednokratnom pomoći, da bi jednokratno dali pomoć u onom smislu da ljudi sa nižim primanjima, a takvih je velika većina, vjerovatno bi u tom momentu bila prihvatljivija za njih u odnosu na one koji imaju više penzije, međutim stav penzionera se razlikuje od toga. Da se pomogne na drugi način, a to je da se električnom energijom preko elektroprivrede pomogne s tim što će im se dati jedan određeni broj kilovata besplatno. Sve opcije penzioneri će razmotriti, pa će sa jedinstvenim stavom pred vladu. Koju god varijantu da odaberu, povećanja penzija prije ljeta neće biti.